Izazovi sa kojima se osobe s invaliditetom suočavaju u njihovim nastojanjima da se integrišu na tržište rada, ali i uslovi zapošljavanja i socijalne zaštite su jako teški. Nedostatak šansi za posao i neadekvatan sistem socijalne zaštite onemogućava osobe s invaliditetom da vode dostojanstven život, a glavne prepreke za zapošljavanje su predrasude društva kao i diskriminacija. Organizacija ProReha ima za cilj promjenu ovakvog stanja u Bosni i Hercegovini i njene aktivnosti se zasnivaju na principu profesionalne rehabilitacije. Projekat ProReha je krenuo prije 2,5 godine kao na inicijativu austrijskog BBRC-a gdje smo nastojali da implementiramo evropske standarde profesionalne rehabilitacije u Bosni i Hercegovini. U proteklom periodu stručni tim ProRehe je prošao edukaciju u Austriji i Bosni i Hercegovini, te na osnovu tog znanja želi stvoriti jedan održivi sistem koji će osobama sa invaliditetom i drugim teško zapošljivim osobama omogućiti da budu aktivni učesnici na tržištu rada. Sam koncept profesionalne rehabilitacije podrazumijeva više faza. Zapošljavanje je posljednja faza koja dolazi nakon procjene preostalih mogućnosti osobe, nakon edukacije u skladu sa tim preostalim mogućnostima i orijentacije. Nakon što se urade sve ove faze, tek se pristupa procesu zapošljavanja. Glavni partner ProRehe je najreferentnija Evropska organizacija za prekvalifikaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, BBRZ Austrija. Ja, ich bin sehr beeindruckt über den Fortschritt dieses Projekts seit einem Jahr. ProReha ist professionell aufgestellt. Wir haben ein hohes Zutrauen in diese Organisation, kennt den letzten Stand der europäischen Entwicklung in der Reintegration von Menschen mit besonderen Bedürfnissen sehr gut. Početkom 2016. godine u Sarajevu će biti otvoren centar za podršku osobama sa invaliditetom. Organizacija ProReha će koristiti kapacitete ovog centra koji će sa svim pratećim segmentima predstavljati mjesto na kojem će se osobe sa invaliditetom na najbolji način moći pripremiti za samostalan život. Osobe sa invaliditetom imaju pravo izbora i to je osnovna rečenica koja treba da prenese se svim predstavnicima vlasti. Pravo izbora na rad, pravo izbora na samostalno življenje, na zdravstvenu zaštitu. Osobe sa invaliditetom će u centru raditi u plasteniku, uzgajati cvijeće, pohađati razne radionice te učiti strane jezike i rad na računaru, a sve sa ciljem kako bi se što bolje pripremili za tržište rada. U okviru centra nalaze se i 2 stana gdje će osobe sa intelektualnim poteškoćama proći fazu edukacije za samostalan život i život u lokalnoj zajednici. Još uvijek je diskriminacija ove populacije prisutna u našem društvu, naročito ako imamo u vidu da se oni smještaju u zavode zatvorenog tipa. Ova centar i ovaj objekat je alternativa svemu onome što je do sad bilo prisutno. Tako da očekujemo da ćemo ubrzati proces deinstitucionalizacije u Bosni i Hercegovini. Jedan od ključnih partnera organizacije ProReha u budućnosti je i Fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Ovakvi projekti u mnogome znači pomažu, prevashodno iz razloga evo što ćemo, nadam se kod da vrlo brzo imati situaciju da ćemo moći raditi ovdje konkretno profesionalnu rehabilitaciju u skladu sa najvećim, ja bih se usudio reći, pa evo, evropskim standardima, uvažavajući činjenicu da su gospoda iz ProRehe edukaciju završila u Austriji. ProReha je jedina organizacija iz Bosne i Hercegovine koja je članica Evropske asocijacije organizacija za profesionalnu rehabilitaciju, a uz podršku ove i ostalih organizacija, ProReha u narednom periodu očekuje uspješnu implementaciju najmodernijih metoda profesionalne rehabilitacije u Bosni i Hercegovini.